Na ogledu se nalaze tri naše sorte, Ultim, Rum i Ascona. Ultim je visokokvalitetna sorta koja je priznata od Francuske pekarske asocijacije za hlebnost, znači preko 14% proteina. Ascona je takođe visoko prinosna sorta sa preko 10 tona potencijala. Isto pripada grupi preko 14% sadržajem proteina. Dok je Rum sorta koja je takođe izuzetno prinosna, ali sa većim sadržajem đubriva. Ako se radi pri intenzivnoj tehnologiji, zahteva i regulatore rasta da bi imali što bolji kvalitet. Inače, što se tiče zdravstvenog stanja, PSS je odlično odradio ogled, tako da sam izuzetno zadovoljan urađenim poslom. Imamo, znači, ispred sebe jedan fenomenalan ogled sa izuzetno dobrim prinosima koji će biti.